Allahu akbar, Allahu akbar. Da li se vladamo po njegu i da li vidje svoje djeca gdje vas pitavamo o Kur'anu, Azimušanu i po riječi hadisi Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Prva zrelost roditeljska jeste da svoje dijete uputi na pravi put, mu ukaže da vjeruje u jednog Allaha dželešanu, da slijedi riječi Muhameda sallallahu alaihi wa sallam i da bude pripadnik Islama kao što je i rođen kao musliman. Naša dužnost roditeljska jeste da uputime naše djeca, da savjetujeme, da treba da vidite kako kaže Kur'an od nas i kako ne uči naš učitelj Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. U jedan ajet Allah dželešanu veli: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ja eyyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, sadaqallahu azim. O vjernici, čuvajte sebe i svoju porodicu od džehennemske vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamene. Tahrime 6. ajet. Znači u ovaj ajet Allah dželešanu upozorava vjernike i vjernice da čuvaju sebe i svoju porodicu od džehennemske vatre. Možda ćete zaprašati kako može da sačuvame svoja porodica od džehennemske vatre, kako može da ga zaštitime ako Allah dželešanu rekao da budeme stanovnici džehennema. Ako Allah dželešanu rekao da budeme stanovnici džehennema, onda Allah tako je rekao i tako će vidjeti. Ali ako Allah dželešanu rekao da roditelj može da svoje dijete uputi na pravi put i da ga odvrati od džehennemske vatre, onda može bez svih tije da učinimo. Međutim, naše djeca ne naučile da slušaju Kur'an Azimušan, učenje Kur'ana Azimušana. Naše djeca ne naučile da slušaju vajzu i predavanje. Naše djeca ne naučile da slušaju hadisi Muhameda sallallahu alaihi wa sallam i ostale dobre stvari. Naše djeca tija kad će čuje Kur'an Azimušan, odmah veli: ugasni go tija, nije dobro za uši, nije dobro za sluh. Ako čuju nekoj ders, bilo preko kasetofon, bilo preko TV predajnik, odmah će daj meni neka druga tema, ne možemo sve da slušamo, dosta mi slušaju. Znači naše djeca ne naučile da slušaju o islamu, o samom plemenitoj vjeri, islamu koja što njega Allah dželešanu dao na čuvanju. Mi često puta može da se čuje preko ulica: sam dao detetu sve, mu sam podali htija, mu sam podali tvoja, nemam više za što da mu dajem, toliko sam mogu, toliko mu sam dao, mu sam stvorio htija, mu sam stvari tvoje, mu sam dao na poverenje, tija i manje, taj kuća. A da li smo mi dali svojime detetu emanet i poverenje, vjera u srce? Da li smo dali emanet i poverenje Kur'an Azimušan i sunet Muhameda sallallahu alaihi wa sallam? A smo dali tija poverenje svojim djecama? Možda imamo i takve koji što davamo, znači pa Allah dželešanu ima i takve što ne upućuje na pravi put i što shvaćamo da treba da vjerujemo u Allah dželešanu, stvoritelja nas koji što ne stvori. Ali imamo i takve koji što ne obraćaju pažnje. Znači on se izdignja pred džemat kako je on bogat, kako on dao detetu sve u svoje ruke, kako nema zašto da mu brine djete, a ne zna da na kraj roditelj mu dao džehennem, mu otvori vrata džehennemska. Roditelj legnav da spije u 11, 12, 1 sat i on ne obraća pažnja da li njegovo djete je tu ili ne. Da li će se detetu nešto desiti, da li će možda dete nešto da uradi u toku noći, ne, nego roditelj mirno legnav zato što ne znaje osnovne dužnosti o islamu prema svoj djete. Znači, naša obaveza je naša dužnost, naša roditeljska stavlja je da svoje djete posle jacije namazane prikupime doma, da mu sobereme našemski doma od sokaci, da ne ostavame više sokaci po sokaci, jer znamo da se nije sokaci koji se širi posle nevaljane stvari. Roditelj postoje tija dete, ne znajući da li će mu tija detetu nešto fali, da li će tija dete da se učini zijan, da li će čuje roditelj u ponoć kako mu se vrati u dete. Kad će reći me zijan će se učini, ne mora da se misli da tija dete, ne daj Bože, ne daj Allah, da mu se desi nešto najgore kao što mu da pola da se desi udez, kao što mu dopuštem, kao što mu da novac, pare, kao što mu da će se napije, da će se drogirati. Tija dete, ako ileze i da će se napraviti zijan, jeste da će ono početi
su sve zadovoljstvo od roditelja da će početi da pije, da se kocka, da čini zinalog, da krade, da ogovara, da obija i tako dalje. Tija je zinalog, mi će izgubile svoje djete i zijan smo ga učinile. Znači naše djete zijan je, ne može da pogine ili dima udes, nego naše djete je zijan učinjeno tako što smo ga dopuštili, sve mu smo dopuštili, smo ga na kraj smo ga dopuštili da ga vaspita ulica, ulica mi vozima. Više od tija djete mi nemamo nikakov hajt. Za svaki dobar trud i dobro urađeno djelo će budeme nagrađeni, a za svako loše djelo će budeme odgovorne pred Allaha Đelešanu. Znači voja sredine, što smo mi, možemo same da primetime, da li djeca zaraduju džennet ili džehennem? Da li roditelji upućuju djeca da zaradi džennet ili ga upućuju na drugava strana, gdje je loša, ne daj Bože, znači džehennem?